Rukovodilac stručnog tima Nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije na visokom nivou Vanja Ćalović-Marković kazala je da misli da je organizovani kriminal odavno srastao sa dijelovima sistema i da je sigurna da im stvara određenu nervozu to što su na neke pozicije postavljeni ljudi koji nisu na njihovom platnom spisku. Ćalović je kazala da je pitanje na koji način tužilaštvo obrazlaže zahtjeve za pritvor, kao i zašto čeka po nekoliko godina da pokrene određene stvari. Ja ću vam reći u slučaju kombinata aluminijuma. Mi smo podnijeli krivičnu prijavu 2013. godine. Šta su čekali 8 godina? Čekali su da se smijeni vlast da bi oni mogli da rade svoj posao, jeli? To je prvo pitanje. Drugo pitanje, gdje su tu ljudi koji su donosili odluke? Šta je sa Milom Đukanovićem? Šta je sa Igorom Lukšićem? Šta je sa ljudima koji su direktno donosili odluke vezane za kombinat aluminijuma? Ništa. Zato što se tužilaštvo ponaša na isti onaj način na koji se ponašalo i u prethodnim slučajevima. Kao pincetom vadi one koje želi da optuži na način na koji želi da ih optuži, a da li će to da pije vodu na sudu ili će te optužnice pasti kao što su pale u slučaju Kalića i Šarića, to je onda drugo pitanje. Dakle, i ovdje vidimo prvo, ta navodna pravda tužilaštva ne ide do onoga vrha do koga treba, odnosno ne ide do onih koji su donosili odluke, i drugo pitanje je na koji način ne obrazlaže u te uslove za pritvor.